rečnika označena je kao godina u kojoj će naša država najvjerovatnije dobiti poziv za članstvo. Crna Gora je odlučna da spremno dočeka taj dan. U Alijansi očekuju da će napor zavrijediti nagradu. 2015. od NATO zvaničnika označena je kao godina u kojoj će naša država najvjerovatnije dobiti poziv za članstvo. Crna Gora odlučna je da spremno dočeka dan odluke ne sjedeći skrštenih ruku. U Alijansi očekuju da će napor, ali i rezultati, zavrijediti nagradu. Prilično sam optimističan. Vjerujem da vaša vlada ima razloga da bude optimistična, ali to će se pokazati tek u narednih nekoliko mjeseci. Naredni mjeseci bit će ključni. Obje strane svjesne su obaveza, ali isto tako odlučnosti ne manjka da se zadaci završe. Gosti sjedišta NATO-a jasan je, njihova podrška neće izostati. NATO summit u Walesu dao je Crnoj Gori priliku da tokom narednih nekoliko mjeseci demonstrira svoju spremnost da ispuni razne kriterijume za članstvo u NATO. To su pitanja kojima će se pozabaviti crnogorska vlada. To su pitanja o kojima Crna Gora mora da odluči, a Alijansa će biti tu da podrži sve te razne napore tokom narednih nekoliko mjeseci. Sa riječi se već prešlo na djela. Da je linija Crna Gora NATO već uspostavljena i dobro funkcioniše, potvrđuje NATO summit mladih koji je prethodnih dana upravo u našem glavnom gradu okupio mlade generacije iz preko 50 svjetskih zemalja. U momentu izuzetnog značaja za Crnu Goru, kroz simulaciju donošenja NATO-vih odluka čiji su akteri bili mladi, pružena nam je prilika da iskusimo potencijalnu budućnost sa svima koji dijele vrijednosti kolektivne bezbjednosti i međusobne podrške. Mi otvaramo vrata zemljama članicama iz Europe i Sjeverne Amerike, ali i državama partnerima, počev od Afganistana, Vijetnama, Barbadosa, Dominikanske republike. Dakle, imamo veoma lijep koktel nacionalnosti ovdje u glavnom gradu Crne Gore. Možemo reći da su oni sada studenti, ali u budućnosti mogu biti buduće svjetske vođe. Ti mladi ljudi će to raditi u kontekstu simulacije u okviru koje će razgovarati o poteškoćama po pitanju djelovanja u smislu suočavanja sa određenim izazovom. I zaista čestitam organizatorima samita što su osmislili tako korisnu simulaciju. Sjajno je vidjeti ovakav tip vježbe. Veoma mi je drago što sam u Crnoj Gori. Riječ je o trećoj simulaciji NATO samita za mlade koja se svake godine održava u Briselu. Prošle imala je svoje prvo crnogorsko izdanje, dok je ove godine osmišljena kao posebna saradnja Monisa iz Brisela i lokalnog partnera Instituta za javnu politiku sa zadatkom pružanja podrške Crnoj Gori na putu integracija u NATO. I u nastavku govorimo o NATO-u. Nekoliko...